Ofanziva snaga bosanskih Srba na zaštićenu zonu UN-a Srebrenica počela je 6. jula 1995. Drinski korpus Vojske Republike Srpske ušao je 4 km u dubinu enklave. Dok je trajao napad, hiljade izbjeglih pokušavale su naći spas u bazi Ujedinjenih naroda u mjestu Potočari kraj Srebrenice. Srebrenicu zauzimaju srpske snage. Vojnici pod zapovjedništvom Ratka Mladića u Potočarima odvajaju muškarce i dječake od žena i djece. Od 12. jula žene, djecu i starce počinju prebacivati autobusima na teritoriju pod kontrolom Armije Republike Bosne i Hercegovine. Istovremeno, najveći dio muškaraca odlučuje kroz šumu krenuti prema sjeveru na teritoriju pod kontrolom legalnih bosansko-hercegovačkih vlasti. Kolona je 11. jula formirana na prostoru između sela Jaglić i Šušnjari, a prema tvrdnjama svjedoka u njoj je bilo između 12 i 15 hiljada ljudi. 12. jula srpske snage napale su kolonu na putu između Bratunca i Nove Kasabe. I na tom mjestu počinje realizacija plana zarobljavanja i pogubljenja Bošnjaka, a što je prema presudama Haškog i Međunarodnog suda pravde genocid. 13. jula izvršena je prva velika egzekucija u zemljoradničkoj zadruzi Kravice kod Bratunca, ubijeno je između 1200 i 1500 Bošnjaka. 14. jula dio zarobljenih Srebreničana prevezen je u školu u selu Grbalci. Haški tribunal utvrdio je da je na toj lokaciji bilo približno 1000 zarobljenika. Ubijeni su ruku vezanih žicom na nekoliko stratišta, udaljenih od škole manje od kilometar. 15. jula kod brane u selu Petkovci strijeljeno je više od 1000 zarobljenih muškaraca i dječaka. Istog dana, nedaleko od zvorničkog naselja Kozluk na obali Drine, ubijeno je također 1000 osoba. 16. jula u vojnoj ekonomiji Branjevo ubijeno je 1200 zarobljenih Srebreničana koji su dva dana bili zatvoreni u seoskom domu u mjestu Pilica nedaleko od Zvornika. U Domu kulture u tom selu ubijeno je 500 ljudi. Ovo su mjesta masovnih egzekucija, međutim grupe od po nekoliko desetaka zarobljenih sve do početka augusta likvidirane su na desecima stratišta. Preživjeli svjedoče i o velikom broju stradalih uslijed djelovanja bojnih otrova.